Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Službe za borbu protiv organizovanog kriminala i Policijske uprave Novi Sad, u saradnji sa Tužilaštvom za organizovani kriminal i Višim javnim tužilaštvom u Novom Sadu, uhapsili su 8 pripadnika organizovane kriminalne grupe koji se terete da su od februara do septembra ove godine organizovali nedozvoljen tranzit za 138 migranata preko Republike Srbije, kao i nedozvoljen prelaz granice sa Mađarskom, Hrvatskom i Rumunijom i dalji transport do drugih zemalja Evropske unije. Pripadnici organizovane kriminalne grupe su vršili krivična dela tako što su, kako se sumnja, organizovali krijumčarenje iregularnih migranata na teritoriji Republike Srbije i dalje ka zemljama Evropske unije za protivpravnu imovinsku korist između 1000 i 6000 evra po migranatu. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici uredbu o ograničenju visine cena osnovnih životnih namirnica, kojom cena jestivog suncokretovog ulja ne sme prelaziti 219,99 dinara po litru, belog kristal šećera 114,99 dinara po kilogramu i brašna tip 400 u iznosu od 84,7 dinara po kilogramu. U cilju sprečavanja većih poremećaja i očuvanja životnog standarda stanovništva, Vlada je izmenjenom uredbom ograničila cenu derivata nafte, a imajući u vidu da su povećani troškovi poslovanja privrednih subjekata koji obavljaju promet derivatima nafte, odlučeno je da se poveća iznos marže koji oni mogu da zaračunaju kako bi se teret krize što ravnomernije rasporedio na sve učesnike na tržištu, saopšteno je iz Vlade Srbije. Mladi koji imaju između 16 i 29 godina mogu od danas do 15. decembra da se prijave za pomoć države od 5.000 dinara. Da bi dobili novac, svi moraju da se prijave bez obzira na to da li su se ranije prijavljivali za dobijanje državne novčane pomoći. Prijava je, kao i ranije, na sajtu Uprave za Trezor Srbije. Ime i prezime, broj lične karte i birate banku u kojoj imate račun, a mi ćemo u tu banku da uplatimo 5.000 dinara. A ukoliko nemate račun, birajte samo banku i mi ćemo taj račun za vas da otvorimo, naveo je ministar Siniša Mali za Tanjug. Nastava u pojedinim školama u Srbiji danas nije počela, dok je u nekima skraćena zbog nezadovoljstva prosvetnih radnika koji traže da se zaustavi nasilje. Održani su i protesti prosvetara. I sa sindikata poručuju, dostojanstvo naše profesije je ugroženo, a ono nije samo u našim rukama, već i u rukama države. Školskim kalendarom već je precizirano da će osmaci u 2022. i 2023. školskoj godini polagati malu maturu 21., 22. i 23. juna. Najkasnije do 30. decembra svi učenici 8. razreda treba da se izjasne iz kog od 5 ponuđenih predmeta – geografije, istorije, biologije, hemije ili fizike – su izabrali da polažu treći test na nezaobilaznoj proveri znanja za kraj osnovnog obrazovanja. Završni test na kraju osnovne škole se polaže rešavanjem 3 testa iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, matematike i testa po izboru učenika. Učenici mogu da se izjasne na 2 načina – pisanim putem u školi ili elektronskim putem na portalu Moja srednja škola. Važno je napomenuti da ukoliko se učenik nakon izjašnjenja predomisli, odnosno želi da promeni predmet koji će polagati na trećem testu, to će moći da učini u školi do 1. februara 2023. godine. Drugog decembarskog dana, pretežno oblačno i u većini krajeva će biti suvo, samo na severu i zapadu, ponegde sa slabom kišom. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 3, a najviša dnevna od 3 do 7 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.